završna konferencija Interreg IPA projekta prekogranične saradnje Rumunija-Srbija koji finansira Evropska unija pod nazivom Kulturna tradicija regiona Valkanj Novi Kneževac u svrhu promocije turizma u istorijskom Banatu održane u Novom Kneževcu. Prema rečima kulturnog koordinatora Dejana Mijatova, Novi Kneževac je preko ovog projekta dobio montažno-demontažnu binu sa ozvučenjem i rasvetom kao i LED billboard. Ono što bi ja posebno istakao, pošto u prezentaciji su date detaljne sve aktivnosti, a to je dve stvari koje su sa naše strane urađene, a to je nabavka bine ove velike 10x8 sa ozvučenjem i rasvetom i nabavka LED billboarda koji je u centru Novog Kneževca koji radi. A što se tiče partnerske strane, od strane Valkanja urađena je stacionarna bina i koja je gotova i nalazi se u Valkanju. Još koliko ja imam informaciju, još te neke prateće stvari okolo sređivanja zelenila i sve, i ona će se pustiti u funkciju. Tako da to su osnovne stvari koje su urađene i koje su ostale praktično iza ovog projekta. Naravno, što se tiče ovih aktivnosti tipa festivala, ideja jeste da se oni nastave. Već sada u aprilu će folklorna grupa iz Valkanja doći ovde kod nas na ovaj susret folklora, ne znam, hoću tačno reći da je 22. ja mislim da su ti susreti ovde u centru, tako da planiramo eto da razmenjujemo iskustva, da ljudi malo počnu češće da prelaze granicu i da tu saradnju podignemo na mnogo viši nivo. Konferenciji su prisustvali i predsednici opština Novi Kneževac i Valkanj, Radovan Uverić i Dragoš Jovan Gujku. Oni su ovom prilikom istakli važnost ovakvih projekata koji imaju kulturnu, turističku i ekonomsku benefit za obe strane. U narednom periodu imamo i saradnju na revitalizaciji arheološkog nalazišta u Majdanu. Isto je projekat prekogranične saradnje sa Rumunijom koji je isto pri kraju i nadam se da ćemo u nekom narednom periodu nastaviti intenzivnu saradnju sa prekograničnu saradnju sa opštinama, odnosno sa lokalnim samoupravama u Rumuniji. Vi nanumite persoane acum mai probabil vin pentru turist sau... Pretpostavljam da pojedini ljudi dolaze zbog turizma ili zbog malih kupovina, a dolazi na razne manifestacije koje se realizuju u partnerstvu sa opštinom Novi Kneževac. Imali smo jedan projekat koji se realizuo u partnerstvu sa opštinom Čoka, tako da je protok turista bio nešto veći. Mi nismo i ne predstavljamo razvijenu turističku sredinu, nemamo puno turističkih objekata koji bi postekli, već i dolazak turista, zato turisti koji nam dolaze iz Srbije dolaze samo zbog pojedinih događaja u datom trenutku, a ne tokom čitave godine. Dezvoltată, să zic așa, nu prea avem multe obiective care să facă ca fluxul de turiști să fie mare. Ukupna vrednost ovog projekta bila je nešto više od 586.000 evra. Veći deo projekta finansirala je Evropska unija, dok su lokalne samouprave iz Srbije i Rumunije učestvovali u manjem dijelu kao sufinansijeri. Vodosti Tise u manjem opadanju sa tendencijom manjeg opadanja i stagnacije naredna 4 dana. Stanje vodostaja reke Tise kod Novog Kneževca na današnji dan iznosi 356 cm, dok izmerena temperatura vode iznosi 9,2 stepeni Celzijusa. Tokom sutrašnjeg dana meteorolozi najavljuju uglavnom oblačno vreme. Minimalna dnevna temperatura iznosit će 5 stepeni Celzijusa, dok će maksimalna dnevna temperatura dostići do 16 stepeni. Duvat će severni i severozapadni vetar jačine do 17 km/h, a pritisak će biti malo ispod normale. Vlažnost vazduha iznosit će 65%. Intenzitet UV zračenja bit će nizak i dostići će vrednost 4 UV indeksa. Poboljšanje biometeoroloških prilika će pogodovati većini hronično obolelih. Opre se savjetuje srčanim i cerebrovaskularnim bolesnicima. Od meteoropatskih reakcija su mogući reumatski bolovi i pospanost. Učesnicima u saobraćaju se preporučuje pažnja.